Na teritoriji opštine Šid i ove će godine biti sproveden postupak suzbijanja krpelja na parkovskim i zelenim javnim površinama. Reč je o postupku redovne komunalne higijene koji je započet u parkovima u Šidu, kaže predsjednik Skupštine opštine Šid Tihomir Stamenković. Svake godine u ovom periodu lokalna samouprava sa licenciranim izvođačem vrši tretman i suzbijanje krpelja sa javnih i zelenih površina kako u Šidu, tako i naseljenim mestima opštine Šid. U sklopu akcije, znači, obićemo sve parkove, sve zelene površine oko škola, vrtića i sva ona mesta gde naši sugrađani borave, gde se deca igraju, gde postoji opasnost da ovaj insekt ugrozi njihovo zdravlje, i stoga vršimo tretman na svim tim površinama koje su upomenute. Tretman se nastavlja i u svim naseljenim mestima Šidske opštine, a preporuke društva za dezinfekciju koji sprovodi postupak jeste da se na tretiranim površinama ne boravi pola sata nakon samog završetka poslova.